Na nacionalnom turskom festivalu Festival Neba, koji je održan od 18. do 21. avgusta na planini Taurus, uz veliki broj novinarskih ekipa učešće su uzeli predstavnici portala www.srbijaworld.info i Ilustrovane politike, kao i TV emisije Srbija i svet, uz podršku ambasade Turske u Beogradu, Kancelarije za kulturu i turizam. Ova jedinstvena manifestacija u kojoj učestvuju astronomi i ljubitelji svemira okupila je brojne mlade zainteresovane za posmatranje kosmosa i otkrivanje njegovih tajni. Oni su postavili svoje šatore i imali priliku da gledaju svemir teleskopom i golim očima, da učestvuju u brojnim seminarima, takmičenjima, radionicama i eksperimentima. Ovogodišnji festival otvoren je u Nacionalnoj observatoriji Turskog saveta za naučna i tehnička istraživanja TÜBİTAK, koje se nalazi na 2000 metara nadmorske visine na planini Taurus i opremljene najsavremenijim teleskopima. Događaj otvorio ministar industrije i tehnologije Mustafa Varnak, koji je između ostalog naveo: "U Erzurumu postavljamo najveći evropski teleskop koji će svojom visokom rezolucijom i tehnologijom moći da se takmiči sa teleskopom Hubble. Uz ogromnu investiciju koju smo uložili u ovu observatoriju, očekujemo da će se o novim otkrićima koje će ovdje nastati čuti u celom svetu." Turski nacionalni svemirski program nastavlja se bez usporavanja. Nacionalni satelit za posmatranje IMECE bit će lansiran u svoju orbitu početkom 2023. godine. Predsjednik TÜBİTAK-a, profesor dr. Hasan Mandal, izjavio je da će dva satelita biti lansirana u svemir pod koordinacijom TÜBİTAK-a na 100-godišnjicu Republike Turske i dodao: "U 2023. godinu ulazimo veoma spremni i bit će to godina u kojoj Turska može reći da je u svemiru." U Antalyi su učesnici do kraja avgusta mogli da posmatraju nebo i zvezde, Mesec, Saturn, Jupiter i Sunce. Pod vođstvom naučnika iz TÜBİTAK-a na 21. teleskopu i uz podršku dva astronoma na 500 osmatračkih stanica.